Na području opštine Bileća možemo reći da se stanje stabilizuje. Najbolji pokazatelj je mljekara Pađeni, koja je, kao i drugi privredni subjekti, proteklih dana pretrpjela veliku finansijsku štetu. Pađeni u okolnim selima imaju oko 450 komitenata. Stanje je puno bolje nego prije dva dana. Prije dva dana nismo mogli ni 20% da sakupimo sirovine, a danas već tu negdje oko polovinu sirovine ćemo sakupiti. Otprilike sa područja Bileće ćemo sve da sakupimo mlijeko i sa područja Berkovića. U samom urbanom jezgru Bileće tek danas je organizovano čišćenje ulica. Angažovano je veliki broj mašina. Prioritet nam je bilo pozivi građana, znači gdje su radi o bolesti, radi se o trudnicama ili, ne daj Bože, smrtnim slučajima. A onda smo, pošto smo juče odradili dobar dio posla, jednu mašinu danas odradili za grad, da se glavna ulica. Kako se situacija stabilizuje, tako na vidjelo izlazi nezadovoljstvo građana radom službi na održavanju puteva. Teško odgovoriti, a najvjerovatnije da se uvijek može bolje nego što se radi, da se uvijek može više nego što se odradi, tako da tu ima najvjerovatnije nekih propusta, ali nekim dubljim analizama bi se trebalo sagledati da se ne bi napravili propusti narednih puta kad budu poplave i kad budu snijegovi i kad budu neke druge elementarne nepogode. Inače, što se situacije tiče u Hercegovini, najteža je u Nevesinju, gdje je stanovništvo i dalje bez struje i vode. Putni pravci Nevesinje, Gacko i Bileća, Berković i Stolac prohodni su jednom kolovoznom trakom, dok put Gacko-Foča još uvijek nije prohodan.